Poštovani gledaoci, dobrodošli u Berbu, koji su to najaktuelniji radovi i najvažnije teme u poljoprivredi saznaćete u narednih 50 minuta. Počinje Berba. Obilna kiša koja je zahvatila Srbiju, a time i Čačanski kraj proteklog vikenda, delimično će popraviti stanje u parcelama gde je posejan kukuruz. Suša je učinila svoje i ne mogu se očekivati rekordni prinosi kao pre dve sezone. Poljoprivrednici bi trebali da budu zadovoljni sa obzirom na vremenske prilike ako bi se ponovio višegodišnji prosek od 5,5 do 6 tona po hektaru, kaže savetodavac Borko Ivanović. Kiša je svakako dobrodošla za sve ratarske kulture, pomoći će u onim parcelama koje su kasnije zasijane kukuruzom i koje se nalaze u višim planinskim predelima na području opština Gornji Milanovac i Lučani, kaže savetodavac Borko Ivanović, dok za Čačanski kraj nije optimista. Imamo i parcela u Čačanskom kraju gdje ta kiša neće nešto mnogo pomoći, jer je već, da kažem, suša uzela danak, pa je, da kažem, malo kiša i zakasnila, odnosno te padavine su malo zakasnile i svakako se tu nešto neće bitnije odraziti na prinos. Svakako oni poljoprivredni proizvođači kod kojih je, da kažem, kukuruz bio u toj nekoj boljoj fiziološkom stanju, da je možda malo kasnije sejano pa nije ušao u tu fazu, kiša je svakako dobrodošla i svakako će se to odraziti na prinos. Imamo sad najavu da će u narednih nekoliko dana imati nekih još padavina i svakako to će sve pozitivno uticati. U ovom trenutku teško je prognozirati koliki će rod kukuruza biti. Ivanovićevo iskustvo iz prethodnih godina pokazalo je da su procene sa kojima se izašlo početkom avgusta o dobrom prinosu bile preuranjene jer je tokom ranja bilo drugačije. Ono što mogu da kažem, imali smo, da kažem, početak sezone proizvodnje kukuruza bio izuzetno dobar, odnosno setva je završena na vreme, imalo je dovoljno padavina, kukuruz izgledao izuzetno dobro, da kažem, i obećavao je neke rekordne prinose za ovu godinu i gde se očekuje jako visoka cena kukuruza, pa bi poljoprivrednici svakako bili izuzetno zadovoljni. Međutim, taj izuzetno visoke temperature i taj period od mjesec dana faktički bez padavina je uticao na to da su se te prognoze išle u drugom smeru, odnosno da smo predviđali da će biti izuzetno loše i da će prinos biti ispod svakog proseka. Ova kiša što je pala pre 7 dana i u prethodnoj noći svakako će popraviti tu sliku i neke prognoze naše, pre svega za grupe hibrida koje su kasnije sejane i za useve koji su kasnije sejali. Međutim, sad u ovom momentu je vrlo teško reći, imat ćemo sad priliku već u nekom narednom periodu da počne siliranje kukuruza, odnosno kukuruz koji je namenjen za silažu, pa ćemo vidjeti kako će to biti stanje. To će možda negdje biti već za 10-ak dana da će početi siliranje u Čačanskom kraju, a sa berbom to će svakako tek biti u, da kažem, drugoj polovini septembra mjeseca i tad se može nešto konkretnije reći. Rod će biti ispod višegodišnjeg proseka, pokazuje trenutno stanje na terenu, kaže Ivanović. Suša je učinila svoje i ne možemo očekivati rekordne prinose kao pre dve sezone. Imali smo tada, preprošle godine, imali smo prinose i 10, 12, čak i 14 tona po hektaru, što je genetski potencijal kukuruza. I tad smo se i uverili i mi i poljoprivredni proizvođači da kukuruz može da taj genetski potencijal od 13-14 tona po hektaru. Onda smo imali prethodnu sezonu kada smo vidjeli, kada je isto bilo izuzetno jako visoke temperature i jaka suša, da su ti prinosi bili spali na 5 tona, 4 tone, čak negdje i 3 tone, da je taj negdje prosjek bio na nivou 5,5-6 tona, što je, da kažem, zadovoljavajuće i negdje na nivou višegodišnjeg prosjeka. Ako bi se taj prinos ponovio i ove godine, mogli bi da budemo zadovoljni, da ne bude samo lošije od prethodne sezone. Mislim da bi poljoprivrednici mogli da budu zadovoljni sa tim prinosom. I samo mi recite, ne može se ništa učiniti, neki tretmani i to, sada je sve završeno? Pa sada je već, da kažem, kasno. Oni poljoprivrednici koji su imali uslove za navodnjavanje, oni su i navodnjavali i oni su učinili sve što je u njihovoj moći da tu situaciju na terenu poprave i da ne utiče značajno suša na prinos ako imaju uslova da navodnjavaju. Oni poljoprivredni proizvođači koji nemaju uslova da navodnjavaju, oni su mogli samo da čekaju kada će pasti kiša i da se nadaju da će to biti što pre, da ne bi bilo kasno. Sve što je urađeno, urađeno je na vreme i na početku, znači setva na vreme, prihrana na vreme, ta neka međuredna obrada i prihranjivanje, to je odrađeno. Vremenski uslovi utiču na visinu prinosa čak 70% i protiv toga se ne može. Kako je rekao Ivanović, poljoprivrednici su učinili sve što su mogli, a koliki će rod biti saznaćemo polovinom septembra kada počinje berba kukuruza. Padavine prethodnih dana neće značajnije uticati na rod krompira, kažu agronomi. Ovo se prvenstveno odnosi na područja gde nije bilo navodnjavanja s obzirom da je završena sezona proizvodnje ove kulture. U selima koja se nalaze u slivu Zapadne Morave na teritoriji Čačka, kraju koji je inače poznat po proizvodnji krompira kao i u Gornjem Milanovcu i Lučanima, prognoze su bolje s obzirom da tu proizvođači imaju uslova za navodnjavanje, kaže savetodavac Borko Ivanović. Ta dva dana kišna neće nešto značajnije uticati pre svega na usevima gde nije imalo uslova navodnjavanja pre toga. Svakako u Čačanskom kraju gde je, da kažem, gro te proizvodnje krompira u slivu Zapadne Morave, tu su poljoprivredni proizvođači od setve faktički pa do ovog momenta non stop navodnjavali i tu te neke vremenske padavine, odnosno taj kišan period nije nešto uticao, već je krompir i završio, već se određene površine i povadile, tako da nije, da kažem, nešto značajno doprinelo. U višim ovim predelima, kao što sam napomenuo, Gornji Milanovac, Lučani, koji su tradicionalno poznati po proizvodnji krompira, da kažemo, ova kiša je možda i došla i sa zakašnjenjem, jer već je, da kažem, krompir poprilično nastradao zbog tog izuzetno dugog sušnog perioda. Ne samo i dug sušni period, nego su bile jako visoke temperature u nekom periodu, pa je i ta cima izgorela, pre svega zbog te visoke temperature. Na Jelovoj gori, na izletištu u kod Jovanove vode, održani su 11. put po redu Dani borovnice. Uz podršku grada Užica, organizator ove manifestacije je Udruženje građana Etnogostinica. Neki tvrde najlepše izletište u okolini, Jovanova voda na Jelovoj gori, i ove godine po 11. put u kontinuitetu okupilo je i turiste i meštane u slavu borovnice, uz tradicionalni nastup pevačkih grupa i kulturno-umetničkih društava. Naša želja je da ovaj prostor živi. Zašto bi Zlatibor bio posvećeniji od Jelove gore koja je u stvari gradska Užička? Imamo veliku podršku grada Užica, zaista veliku, i šta god smo onako planirali, uvek je jedan dobar deo toga ispunjeno. Tako da koračamo nekim sigurnim putem i nadam se da se nećemo zaostati na ovome, da ćemo još nekih kućica za odmor postaviti, da ćemo ovu manifestaciju koja je sad vrlo skromna napraviti da bude još bolja. Zavisi od promotera. Nekad kada je promoter bio Ljuba Simović, akademik, ili kada je bio naš proslavljeni fudbaler Radomir Antić, onda je bilo dosta više naroda i tako dalje. Probat ćemo da u neko naredno vreme napravimo da manifestacija bude mnogo bolje posvećena, boljim sadržajem i boljim promoterima. Zaista se nadamo da ćemo biti posvećenije. Naš je veliki trud, volili bi da to što više građana bude ovdje u publici, to vidimo. I sama manifestacija Dani borovnice i osnivanje Udruženja građana Etnogostinice imaju isti cilj – privući turiste i izletnike Jelovoj gori i paralelno, kažu, sačuvati i zaštititi od Boga datu jedinstvenu ovdašnju prirodu i ovaj prostor. Naši preci su pred 100-200 godina već znali da koliko je ona zdrava i koliko se koristi sada u medicinu, to treba što bolje da izorganizujemo, da očuvamo borovnicu kao biljku, da je pogotovo divlju borovnicu koja je mnogo kvalitetnija i od ove domaće borovnice. Mi se trudimo zajedno sa mesnom zajednicom Zlakusa, Gostinica se izvinjavam, da što bolje uredimo ovaj deo Jovanove vode, da posvetimo toj borovnici, da uz to organizujemo, kao što vidite, i muške i ženske pevačke grupe i folklor, da bi što više zaživeli naši stari običaji, da ovi mladi naraštaj ne zaboravi naše stare običaje. Svi imaju i Twitter i Facebook i i Instagram, ali niko nema Jelovu goru i dane borovnice kao mi. Znači, trebalo bi da budemo jedinstveni u nečemu i mi se trudimo da to tako opstane. U proteklom periodu iz budžeta grada Užica u infrastrukturno uređenje ovog prostora uloženo je oko 9 miliona dinara. Prošlog juna urađen je i asfaltni put, investicija vredna 1,5 miliona dinara. U zadnje 3 godine smo odradili, kao što vidite ovdje, asfaltirali put od glavnog puta do česme, uradili smo rasvetu, uradili smo binu, preasfaltirali binu, zacevili ovaj potok i preasfaltirali preko potoka. Radimo na uređenju same Jovanove vode. Imamo 3 odmarališta. Ove godine je predviđeno još jedno odmaralište. U sklopu tih odmarališta trebalo bi da uradimo i 3 roštilja da ne bi došlo do požara na Jovanove vodi. Radili smo i koš za odrasle i imamo tu klackalice ljuljaške za malu decu. Nastavit ćemo i dalje da to unapređujemo. To je što je urađeno što se tiče grada. I preko turističke su urađene i staze i obeležavanje staza i samog mjesta Jovanova voda. Nastavit ćemo i dalje da radimo na tome. Nadamo se za par godina da će i sad već ne može Jovanova voda se prepozna kakva je bila, ali za par godina bit će to još bolje. Planiramo da se ovdje narod i van ovih dana borovnice, znači vikendom, da se sabira narod u rekreaciju, u šetnju. Planiramo da napravimo to na ovom prostoru, jedno fudbalsko igralište za mlade i tako dalje. Naš je cilj da u stvari zaštitimo prirodu i da se narod skuplja. Dobili smo i neka odobrenja od opštine, nismo još sredstva, da uradimo 3 kamena roštilja, da bismo od izletnika koji pale roštilj sačuvali šumu. Samo kamenim roštiljom, mestom gde se to može raditi, to možemo sačuvati. Jelova gora poznata je kao jedan od većih prirodnih rezervata borovnice u Srbiji, pa pored aktivnosti na njenom očuvanju i zaštiti, želja udruženja građana Etnogostinica, koje je i organizator ove manifestacije, prioritetno jeste, ističu, da ovaj prostor živi i da se sačuva za generacije koje dolaze. U Čačanskom institutu za voćarstvo započeto je kalemenje voća, jedan od najvažnijih procesa proizvodnje u ovoj ustanovi. U narednih nekoliko dana biće okalemljeno oko 80.000 najprešljive dženarike, a zatim i drugo voće, na površini od oko hektar i 50 ari. Već nekoliko godina ovaj posao u institutu u Čačku obavljaju kalemari iz okoline Kruševca i Trstenika. U Čačanski institut za voćarstvo već 3 godine dolaze vredni kalemari iz okoline Kruševca i Trstenika. Ekipa uigrana sa značajnim iskustvom, školovana i posao se obavlja bez greške. Opremljeni su sa malim suncobranima, pokretnim kolicima i drugim rekvizitima. Za iskusne posao nije težak, ali nije ni lako kad upakne zvezda. Pa ja se to bavim u detinjstva, to mi je radio deda, otac, pa sad i ja isto. To je tradicija kod nas. Kod nas je kalemarsko mesto. Bavili smo se sa loznim kalemama, smo proizvodili, pa smo prešli na sadnice. Na što je bitno obratiti pažnju? Pa da je zdrava podloga, da je zdrav pelcar i da je vreme, da je uslov sunce, da ima podloga da radi. Posle toga se polije da bi to zalepilo i tako. A kad vidite da je to uspešno, ali se to odmah vidi da je uspešno kalemlje? Pa posle 25 dana. I može i da se desi da možda ne je dobro ili ne? Pa desi se da izmrzne, a većinom primi se. Dobro, ovdje kalemite voće, šljivu? Da, šljivu. Je li naporno? Za koliko očekujete da ćete završiti ovaj posao? Pa ovdje oko 50.000 za 5 dana. Za 5 dana. Da, znači to su ti mali kalemići? Da, ovo je kalem grana. Kalem okce su zima, naprimjer ovako, radi se na čip. I stavlja se, evo sad ja ću dati novu podlogu, bilo koju da vam pokažem. Može, aha, dobro. I sad se to zavije sa folijom. To je ova folija. Ajde ti, Dragana, dođi da zaviješ, pošto ti si to se većinom idu paru, jedan zavija i posle 30. dan se ta folija seče. Da li je to naporno, pošto je i visoka temperatura, ali obično se radi? Pa mi se štitimo suncobranima, kad je baš velika temperatura slonimo se oko 2-3 sata, pošto nije dobro baš preterano preko 30 stepeni za kalem i tako. Je li postoji neki teren koji je naporan ili recimo nekad da je to naporno ovo gde ste vi radili, gde ste kalemili voće ili ide lako? Pa većinom mi smo navikli na sve uslove. Jedino kad je kiša slonimo se, desi se i pokalja onda kalemimo i tako. Jel kalemite i kad vas ovako poljoprivrednici neki zovu ili samo u neke kao što je institut, ustanove? Pa mi imamo i naše proizvodnje. U naše selo se to radi, to svaka treća kuća skoro radi, ali to su male količine. To su male količine za svoje potrebe. To su radili moji stari, komšiluk celo. I celo selo to se bavilo nekad izvozom obilaznih kalemova za Rusiju. To su milioni radnici tih jedinica izvozilo nekad. Tu je mesto poznato po kalemenju, je li tako? Ta mesto i okolina naša. A recite mi, šta je najbitnije, na šta se mora obratiti pažnja kod kalemljenja, znači kako se to vrši, mada smo i sa jednim gospodinom, ali vi imate iskustva. Gospodin inženjer zna šta treba da radi, znači mora da bude zdrav materijal, da je to zdravo, da nije prosušeno, da što nema bolesti, evo vidite se da nema. I ove kalemgranke moraju biti zdrave i sveže. Koliko već dugo vi dolazite u Čačak ovde u institutu? Pa ovde smo par godina, a tamo smo bili kod Mitrovića davno, Milicava i Pogorevnici gore donje. Tako, tu smo. Više 15 godina. Jel kalemite samo šljive ili ne? Pa sve što imaju. Šljive, jabuke, kajće, kruške. I kod starijih voćaka kalemljenje može da se obavi, ali je potrebno prethodno izvršiti rezidbu da bi na glavnom stablu porasli jači mladari, priča Marković. Onda se to na tim mladarima ne može mnogo staro. Ako je mnogo staro, može da se proba pod koru. A pod koru? Pod koru. To rade u Bosni. Ili na, kako se nekad zvalo, procip. To vam je slovo V, pa onda se napravi klin, pa se to vezuje. Ali to nije sigurno. Ali najsigurnije je znači da se oreže, pa u prve ili druge godine da se radi na tom stablu. Na tom stablu. Da, ono to stane novo, to je, bit će rodno, ono staro, nema. Nije bitno da li je, koja je sorti, šta je. Ali znači bitno što vi koju želite sortu, možete da je. Inače, uvek... Ali može mnogo staro da je nešto preterano, da je prešle godine mnogo, ali može. Jer su sve što okalemite uvek uspešne budu te sadnice i voće? Pa uglavnom najviše zavisi posle kalemljenja kako će oni da polivaju, jer treba da krenu sokovi, oni kreću pod korom. I sada ako je podloga ovo je gore pitomo, znači onda mora da se spoje sokovi. Kad se sokovi spajaju, onda izliva se tu neka piktijasta masa, što zove kalus. Posle to očvrste i to je spoljnja. I onda znate da je to uspešno? Pa da, pa to se zna za 20 dana, kad se skine trakova. Posle 25 skine se traka i ako ima oko ovog dela ovde, znači ta piktjasta masa je dobra. Znači po hladnom vremenu se ne sme raditi? Pa neće da radi sokovi. Sokovi rade određene temperature, ako ne rade sokovi onda ovo ne može da se raste. I neće biti dobro. To je to, da, da. Gde posle Čačka idete? Pa bili smo tu, još jedna grupa tamo, 3 mjese ovde, posle idemo kod nas, imamo po Drenovi, selišću dole, tamo radimo. Od 10. avgusta do polovine septembra je idealno vreme za kalemljenje voća, kažu stručnjaci. Ovoj operaciji ne pogoduje hladno vreme, a sunce usporava posao. Ipak on mora da se obavi. Time se prvenstveno dobijaju se željene sorte, znači to je, prosto vi sad imate kao što vidite podlogu i na tu podlogu sad kalemari, kaleme, željene sorte koja se kasnije u toku naredne godine proizvode i od kojih se dobija sadnica koja kasnije se plasira krajnjim kupcima. Postoji još drugi način kalemljenja, ali taj sistem koji mi praktikujemo i koji mislim da je najbolji zahteva se kalemi u ovom periodu godine. Znači negde od, da kažem, 10. augusta pa negde do početka septembra, neki objektivan rok za taj način kalemljenja. Neće se zakasniti, je li tako, ako se u tom periodu? Neće se kasniti. To je negdje najbolji period za kalemljenje. Kalemljenje su započeli danas. To je jedan od najvažnijih procesa proizvodnje u našem institutu. Započeli smo sa kalemljenjem prvenstveno šljive, znači naših sorti šljiva. Neki broj koji ćemo kalemljati objektivni je negdje oko 70.000 dženarike. Pored toga imamo druge isto voćne kulture koje kalemljamo, kao što su jabuka, kruška, dunja, trešnja, višnja i ostalo. Stručnjaci kažu da je kalemljenje najrasprostranjeniji način savremenog razmnožavanja voćaka. To je i vid oplemenjivanja divljih u pitome voćke. Od ovogodišnjeg kalemljenja na rastilu instituta stižu sadnice za sadnju u voćnjake za sezonu 2023-2024. godine. To se vrši godinama nazad, to je ipak deo tradicije i nečem po čemu smo i prepoznatljivi. Za 4-5 dana biće završeno kalemljenje voća na rastilu Instituta za voćarstvo koje se nalazi u Atenici. Onda sledi berba šljiva na njihovim zasadima i drugog voća. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors Zapad, prislonica BB 032 538 2424. Ako želite pouzdanu vozačku dozvolu kategorije B, onda pod A morate da postanete učenik Automotosave Srbije Autoškole Čačak. Iza nas je više od pola veka duge tradicije saradnje sa klijentima koji iz generacije u generaciju šalju svoju decu na obuku kod naših instruktora. Da volan držite znalačkim rukama, garantuje vam vaša Automotosave Srbije Autoškola Čačak. Kako bi obezbedili što kvalitetniju stočnu hranu, pogotovo u mlečnom govedarstvu, stručnjaci između ostalog preporučuju i sudansku travu. Ima izuzetnu lisnu masu, kosi se i do 3 puta u sezoni, može da se koristi u svežem stanju ili kao seno i nije posebno zahtevno u gajenju, a popravlja je fizički sastav zemljišta. Ogledna parcela sudanske trave zasađena je u domaćinstvu Ljubiše Neškovića u pribojskom selu Kratovo. I dok mnoge prirodne pa i veštačke livade ostaju nepokošene, na posjede pribojskih stočara stigla sudanska trava. Stočna hrana koja je najsličnija kukuruzu, ali se pokazala kao vrlo unosna. Ima veliku zelenu masu, nije posebno zahtevna u gajenju, kosi se i do 3 puta u sezoni, pa i više ako se skida sukcesivno. Ovo je perfektna kultura koja se može koristiti u mlečnom govedarstvu. Izuzetno godi životinjama, da kažem, po znacima navoda godi, što znači da je ipak na pravo mesto došla kultura i mislim da će u ovoj sredini za određen broj godina biti nedominantna, ali značajno zastupljena biljna kultura. Seme sudanske trave je proizvod Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada. Cena je vrlo povoljna, a naseva se u gusto sadnji. Ova vrlo kvalitetna stočna hrana nije posebno zahtevna u gajenju, ali traži nešto veće temperature, odnosno niže predele. Vrlo je rentabilna za stočare jer ima veliku masu, a raste i preko 1 metra. Imamo 3 otkosa. Ako je bilo dobra godina, ovaj možda bude i više. Kad ga zasijamo posle kukuruza negde početkom maja, posle 45 do 50 dana, zavisi stiže prvi otkos. Može kao zelena masa, ali možemo da je kosimo i da sušimo i kao seno. Evo ovde živi primjer jedne bale za koje je prva ruka. Ono što je veoma bitno za ovo je da imamo visoke temperature. Da možda doći, jer ovo je velika masa, isto je tu nekdo 60-70 tona po hektaru, možda bude zelene mase. Sudanska trava može da se koristi na više načina, u svežem ili sušenom stanju, zavisno od uslova i potreba domaćina. Daje se stoci i kao zelena ili kao suvo, kao seno. Međutim, možemo da koristimo i da pravimo silažu, senažu, ali ono što je najbitnije da je uvek treba kositi kad negde dostigne visinu oko metar. Ta je najkvalitetnija, tad je ne od drveni, jer ako preraste ona stablo od drveni bude kao trska. Da li će se sudanska trava kao unosna stočna hrana zadržati i proširiti u ovom kraju, pokazat će vreme. Sve karakteristike oglednog primjera u Kratovu deluju primamljivo, a preporuka je i stručnjaka stočarima da se sa setom ovakve kulture sigurno neće pokajati. U opštini Požega ove godine biće u putnu infrastrukturu uloženo rekordnih 90 miliona dinara. U toku su radovi na ukupno 40 putnih pravaca, završeni su putni pravci u Vranjanima, a u toku su i radovi na delu puta u selu Tvrdići. U isto vreme u gradu je izgrađeno ili rekonstruisano ukupno 11 ulica. Asfaltirani putevi, zdrava pijaća voda i struja osnovni su preduslovi za normalan život na selu. Tako je i u selu Tvrdići u opštini Požega, gde je u zaseoku Ajderovina juče počelo nasipanje, a početkom sledeće sedmice biće i asfaltiran deo puta, što će u mnogome olakšati život meštana. Šta će ovaj put koji se radi pored vaše kuće, šta znači za meštana? Mnogo znači, to ne mogu da objasnim. Jer, kažem ti, 65. pravili smo kuću, tad nije bilo traktora, 2 para volova su svačili 1 trupac na put. Eto, sve sam vam rekao. A kako se živi inače ovde u selu? Da ti kažem, ko radi živi lepo, ko ne radi malo teže i to je. Ovaj put za nas znači mnogo, jer imali smo problema kako god su velike kiše, sapere nam ovu Jelovinu dole na glavni put i imamo problema konstantno. Sad s ovim ćemo rešiti te probleme i normalno kad ovo se završi održavat ćemo ga da imamo ga što duže u funkciji. Radovi se ove godine izvode na delu puta koji prolazi kroz selo Tvrdiće i praktično spaja 2 opštine, Požegu i Sevojno i grad Užice. Biće asfaltirana deonica dužine 260 i širine 3 metra. Vrednost radova je 2 miliona dinara. Sad su u fazi radovi nasipi, nasipa se tampon debljine 20 cm. To planiramo danas, sutra da završimo, ponedjeljak da asfaltiramo. Juče i prethodni dan smo asfaltirali put u Vranjanima, 2 deonice, jedna je 600 metara, jedna 550 metara, gde negde koštaju oko 7 miliona dinara. Tu su ostale još da se naspu bankine pored asfalta. I nastavljamo dalje za opštinu, ova investicija dinar na 2, imamo još te pravaca 10-ak koje treba da u narednom periodu da završimo. Ovo su uglavnom u usponima ti pravci gde kad padnu kiše, ona odnose ono što se naspe, ovi tamponi, jalovine, to sve voda odnese. Sad kad se uradi asfalt, onda će biti prohodno što kažu svako doba godine. U 2022. godini opština u putnu infrastrukturu izdvaja ogromna sredstva. U toku je asfaltiranje nekategorisanih puteva u gotovo svim selima. Radi se o zajedničkom projektu lokalne samouprave i građana u kome na deo sredstava koje sakupe građani opština izdvaja iz budžeta dvostruki iznos. Na taj način će biti asfaltirano gotovo 40 putnih pravaca, od kojih su neki, poput onih u Glum, Čuvranjanima, Tometinopolju već završeni, a do sredine oktobra će to biti urađeno i u ostalim ostalim selima. U isto vreme radi se ili je već završena rekonstrukcija nekoliko ulica u najužem centru Požege. Što se tiče radova u gradu, kompletne radove smo završili. Imamo još jedan mali krak ulice da završimo što se tiče pešačkih površina i to bi bilo to što se tiče ove godine vezano za grada. Pre 10-ak dana smo krenuli u realizaciju i putnih pravaca po mesnim zajednicima uz učešće građana Dinar na 2. To smo počeli da radimo od prošle godine i moram da kažem da je odziv građana bio fantastičan. Ove godine je značajno bolji, ja mislim da smo imali 72 prijave na konkurs, od kojih je prošlo 40 pravaca. Moram da napomenem da svi pravci koji nisu mogli da se rade u ovoj godini zbog nedostatka finansijskih sredstava odradit ćemo naredne godine. Kao što smo prošle godine pravci imali prioritet u ovoj godini, isto tako ćemo odraditi i naredne godine. Intenzivno se radi na otklanjanju štete na putnoj infrastrukturi prouzrokovanoj izlivanjem reke Kamenice u junu ove godine, kada su posebno oštećeni putevi u dve mesne zajednice, Tometinopolju i Mršelju. Vodena stihija je tada u potpunosti uništila nekoliko puteva i mostova, pričinivši štetu od više desetina miliona dinara. Najgora situacija je bila u Mršeljima. To je jednostavno bila apokalipsa, ako mogu tako da se izrazim. Toliko je bujica odnela tih puteva. Mi dan danas saniramo puteve u toj mesnoj zajednici Tometinopolja. Smo relativno brzo, kroz par dana smo sanirali putnu infrastrukturu, ali imamo problem na jednom putnom pravcu gde su nam odsečene dve kuće bile, faktički kompletan most je nestao, a i prilaz do tog mosta nekih kilometar puta nekategorisanim delom puta, tako da su to velika novčana sredstva iz budžeta lokalne samouprave. Mislim da smo do sad oko 4 miliona već novca potrošili na sanaciju tih putnih pravaca. Očekujem da ćemo vrlo brzo mesnu zajednicu Mršelje osposobiti da bude skroz funkcionalna što se tiče putne infrastrukture. Svi radovi koji će do kraja građevinske sezone biti izvedeni na putnoj infrastrukturi finansiraju se sredstvima iz opštinskog budžeta i učešćem građana. Očekuje se pomoć države u izgradnji novog mosta na Kamenici, čija je vrednost 30 miliona dinara. Sledi jedna lepa priča o dedi Živanu Popoviću iz sela Latvice kod Arilja, koji ima čak 105 godina. Nezvanično važi za najstarijeg Srbina. Deda Živan sada živi sam, a ženio se 2 puta i ima ukupno 34 potomaka. Iako je rođen u vreme Velikog rata i nije ga zaobišla ni jedna nevolja, Živan Popović ima veru i snagu da živi život, kako kaže, onako kako mu je od Boga dat. Najveći deo svog veka proveo je radeći kao zemljoradnik, a nema recept za dug i zdrav život. Doživeo je 105 godina i još uvek prkosi krštenici. To je me sam Bog obdario da zna omladina da može čovjek da živi 100 godina. Kažem ti, čoveče Boži, što imalo muke na ovom svijetu ja sam pretrpio. A perisan mi stomak, a perisana mi glava. Ja sam morao da radim ovdje sve zemljoradnju tu, kosio, plastio, kopao. Imao sam pošćerku, jednu i 7 djece i nas 2, 10 imao. A pusta glad, nema ljeba, nema ništa, gladne godine da iđoše. Ja sam išao u Stubline, te sam dogonio kukuruza, ali neće ti da niko za one jeftine pare bile, onda samo ako imaš dobru robu. Te to dadnu ti taj kukuruz za tu dobru robu. I kakve sam ja čaršave odnio, dobre i koje šta, dok sam dočero 100 kila kukuruza. Život od deda Živana ni malo nije mazio. Preživeo je ratne godine, bio član 3 vojske, spasao se od streljanja, a uspeo je i da pobegne iz nacističkog logora. Kad me očeraju četnici, po godinu dana sam bio u četnicima, godinu dana u partizanima, godinu dana u Kraljevoj vojsci dok je se rat zamršio tamo. 3 mjeseca na vežbi bio u Čačku. Joj, koliko sam, ne mogu ja to. 5 borbi sam prešao. Bio u lageru 20 dana, 7 dana bio u bolnici, Banovskoj Skoplju. Jetale sam izljego, pobjego. Udvojna straža na kapiji, a ja sam se snašao na civilno odijelo jer nam je žena dala ispod žice dolje, te sam obukao. I u tome sam odijelu ja prošao pored te Nemaca na kapiji. Izvukao se i došao kući pješke. Iz Skoplja došao sam pješke kući. Nikada nikome u životu nije niti učinio, niti pomislio nešto loše. Kaže da mu je Sveto pismo mnogo pomoglo. Poslije nabavio sam Sveto pismo, te sam čitao, oko 20 godina počeo čitati. Ono mi je mnogo pomoglo. Ko nije pročitao to Sveto pismo, on nije pismen. Za moj račun to je čovjek nepismen. Tu ima u staroga vijeka sve šta je bilo i kako je bilo. Ja to dosta im nam da prepričam sad na pamet. I da se sad snađem. Kad sam to pročitao, ja sam mogao da se snađem sa svakim čovjekom. I sa sudijama, i advokatima, i sa doktorima, i sa popovima. Ja ne znam sa kim nisam mogao da se snađem kad sam to pročitao. Kada prođu godine, kada se potomci otisnu u beli svet, svako tražeći svoje mesto pod suncem, onda starima koji ostaju na ognjištu najteže pada samoća. Dobro mi je sve sam što nema nikoga da mi dođe, da razgovaram sa njim, da mi je neki čovjek ljudi pametnijeg, kulturnije ljudi, da sa njima razgovaram. 36 kuća ima, nema samo 10 ljudi. Jedno 9 žena u kući. Sve to pomrlo i otišlo u grad. Omladina ode u grad, a ovo starije pomrlo. Nema. Ovaj starina od 105 leta dane provodi tako što živi od uspomena. Prisjeća se vremena kada je njegov dom bio prepun čeljadi i kada je sve vrvilo kao u košnici. A sada samo ponekad svrati poštar ili taksista ili poneki putnik namernik. Posjetioci ovogodišnjeg sabora trubača u Guči su mogli, osim u zvucima trube i saborskoj atmosferi, da uživaju u brojnim manifestacijama izvornog narodnog stvaralaštva, poput Dragačevske svadbe i narodnog višeboja. U Guči je u dane sabora otvorena i ulica domaće radinosti i starih i umetničkih zanata. Nekada se govorilo da zanat zlata vredi. Kako vreme prolazi, sve je manje zanatlija, a još manje onih koji bi želeli da nauče zanat. Ipak, da se tradicija ne zaboravi, potrudili su se organizatori sabora u Guči, pa su na glavnoj ulici ove godine bili postavljeni štandovi na kojima su izloženi proizvodi starih zanata i domaće radinosti. Tako su brojni posetioci iz zemlje i sveta imali priliku da se upoznaju sa keramikom iz Lakuse, ali i sa pletenim korpama, opancima, gunjevima i jaknama, da ih kupe, ali i da ponesu suvenira od drveta, stakla i brojne druge upotrebne predmete. Bavim se grnčarijom. Inače, ovo radimo više godina. Ja, na primjer, radim 30 godina. To donosimo stalno robu u Guču. Iz ovoga se sprema hrana u ovome i u ovom se striktno hrana kuva. Inače, imamo sve posude. Posude se sastoje od gline i kamena. Imamo velike lonce, imamo sačeve, imamo male lončiće, sve što za jednu porodicu treba. E sad, znamo da vaši proizvodi, ako su iz Lakuse, imaju i ovaj znak, ovaj sertifikat koji posjeduju vaši proizvodi. Pa kažite nam, je li to potvrda kvaliteta? Da, imamo to i to je potvrda kvaliteta i to je pravi ručni rad. Imamo na svakoj posudi, imamo ruku, da je to ručni rad, imamo znak Zlakusa, imamo proizvođač. Mi izlažemo suvenire od drveta, od stakla, od keramike i na svakom tom suveniru je u stvari pečat srpskog sela, srpske tradicije, znači ono što odlazi u svet kao suvenir i pravi su ambasadori naše zemlje, našeg sela. Uglavnom smo zapaženi jer su suveniri originalni, ručno rađeni, znači unikati i kao takvi putuju po celom svetu stvarno. Pamuk 100% srpsko platno, tkačnica u Arilje, u Čačku konfekcioniramo, prirodni materijali, vezovi. Etnomotivi, je li tako? Etnomotivi, jeste. I kakva je reakcija kupaca, ima li ih? Ima, kupuju i naši, i domaći, i stranci, tako. Jeste pojavljujete na sličnim manifestacijama? Jeste, svugde gde je Smederevska Jesen, Vršac. Može li da se zaradi? Pa, onako, može i. Mi smo jedan mala porodična firma koja je krenula, kažem, da se bavi tim poslom. Ranije smo se bavili samo trgovinom sirove kože. Međutim, tržište je tako diktiralo veliki pad cena i mi smo se odlučili za tako preradu i za finalne proizvode, kažem, kao što su gunjivi, ruske kape, šubare, sobne papuče i tako dalje. Sad smo u zadnjim, ova jahta nam je zadnji model, tako da to smo odradili, radimo na tim novim modelima da bude interesantno kupcima, tako da ima za svakog ponašta. Ove korpe su iz selo Gornji, to je između Požega i Užica. I vi se bavite ovim zanatom? Ja se bavim ovim zanatom, inače sam ja radio na železnici, ali moj otac je pomalo to pleo i onda sam ja to malo više počeo plesti i onda tako to se razradilo i ta turistička organizacija, zovu svugde, muzej u Sirogojnu, onda šta znam, pletem starinske ograde, ovako ove... I sve, imam svoje vrbe zasađeno i radim to godinama. I recimo kad kupimo jednu ovakvu korpu, bez obzira koja je u pitanju, koliko to može da traje? Pa možda traje dosta, jer ja ove što ljudi koriste za sjeno, za slamu, za silažu i to, ja njih ne lakiram. A inače ovo za cveće i ovo sve što je na polju, ja to prelakiram sve i to možda služi. Kažite mi, je li taj zanat izumro ili se još ljudi bave? Završeno, nema niko. Mi 12 godina kao udruženje dolazimo na manifestacije, inače udruženje se bavi izradom suvenirskog programa, narodnih nošnji. Imamo radionice koje su nam prioritet za izradu narodnih nošnji, za tkanje, za pletenje, za vez, za zlatovez. Upravo sada se montiramo pa ćemo da izložimo i naše stvari koje smo radili u radionici što se tiče vezenih košulja, narodne nošnje za decu, za odrasle, a ovo je suvenirski program kao što vidite. Zajedničko za zanatlije je da još uvek opstaju i da potrebe za njihovim proizvodima ima, ali zanate, osim pojedinih, gotovo da nema ko da nasledi. Mladi se radi opredeljuju za umetničke zanate kao što su juvelir, drvorezbar, klesar, grnčar, stilski krojač. Postoji registar sertifikovanih zanata koji nudi određene pogodnosti, pre svega umanjenje poreza, ali zanatlija je sve manje. Zato je sabor lepa prilika da se promovišu stari zanati i da u svet i ove godine odu ne samo suveniri, nego i predmeti koji imaju potrebnu vrednost, opanci, anterija, jelek, a zašto da ne i pletena korpa iz Gorjana ili čuvena keramika iz Zlakuse. I sledi naša redovna rubrika Pijačni barometar da vidimo kakve su bile cene na Čačanskoj zelenoj i robnoj pijaci ovog petka. Toliko ovoga puta u Berbi, ostanite i dalje uz program regionalne televizije LAV plus.